Like a goose! Ime mi je Predrag i još uvijek se zovem Predrag, ono, nisam promijenio ime, ali alhamdulillah, ali da, kako da. Odakle dolaziš? Rođen sam u Beogradu, ono, ali mlad sam krenuo u Njemačku i od tuda sam ono, živio i odrastio, tako da mi je više njemačka materska od Sarajeva, od Srbije, ono da se kaže. Tvoj prvi kontakt sa islamom? Prvi kontakt sa islamom je bio od malog, jer mi je majka, kuda sam imao 6 godina, već prešla na islamu i tako da sam islamski više odrastio od početka, da se kaže. Majka ti je prije konvertirala? Je. Prije koliko? Pa toko oko 6-7 godina prije mene je konvertirala. I ona je, nije mi dala pritisak da ja sam prijeđem u islamu i tako sam ja isto učio od svih religiju, znam Bibliju, mislim u katolički uči, tako da znamo od svih strane, od veru i od svemu da pričamo, alhamdulillah. Kako je majka prešla na islam? Allah je dao njeno iskušavanje kure poslanika sallallahu alaihi wa sallam sanjela i kure je saznala šta i kako je to i došao je Kur'an u njenom pluću, da se kaže, ono, i tako je ona prešla ono, islamu i ona smo isto mi znali prijatelju, što su muslimani i vernike. I tako smo dijalog i ona smo znali šta i kako.